Plenković govorio o energetskoj situaciji i svemu onome što smo sa našim paketom iz travnja učinili kako bi ublažili udar rasta cijene energenata na naše građane i na naše gospodarstvo. Treće je da je ministrica Vučković posebno govorila o programima koji se odnose na poljoprivredu, a u kontekstu rasta cijena hrane, kao i sve aktivnosti koje se tiču potpore u ribarstvu. I nakon toga smo održali, kao i obično, vrlo odzivno, posebno bitno i vidi se da je ovakav okvir kao zakonsu koje smo danas imali izrazito koristan. Ono što bih želio posebno podcrtati je da se nalazimo u vremenu preklapajućih kriza, dakle i COVID-a koji nažalost pandemija globalno još traje, pa i epidemija u Hrvatskoj, gdje još jednom pozivam sve naše starije sugrađane, sve ljude krhkoga zdravlja da se paze i čuvaju, jer nažalost nismo ponovili u potpunosti opasnosti COVID-a. Moramo gledati širu sliku i gledati interes velike većine naših građana, interes gospodarstva. Naše procjene temeljem podataka koje imamo od Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja su takve da su svi oni koji se bave bilo proizvodnjom i distribucijom ili samo distribucijom naftnih derivata jako dobro poslovali u 2020. i 2021. godini. Ne vidim da je bilo tko to negirao. Da ovo što sada radimo ide za ostvarivanje nekoliko ciljeva. Prvo, da cijena bude prihvatljiva našim građanima i našim gospodarstvenicima. Mislim da smo u ovim okolnostima od tamo 10. 11. mjeseca prošle godine zaista uspjeli. Dva, da ne bude bilo kakve krize sa opskrbom, dakle da imamo nakon derivata, što je isto bitno. I treće, da ograničavanje veleprodajnih cijena mali distributeri ne budu u nekom podređenom položaju, nego da pače. Gledajte, svi čitaju, pa čitam i ja, jer imam provali smo dobro gospodinja, pa sam malo nešto pogledao, ali neću to komentirati, dakle, za razliku od njega, koji bezvično vrijeđa ne samo mene, članove vlade, moju obitelj, majku, pokojnog oca, mene osobno na način koji je snizio političku kulturu. Ja ne želim, niti ću komentirati njegovu obitelj u bilo kojem smislu, imam tu liniju. To sam propustio učiniti u niz situacija do sada, ovih zadnjih 6 godina, pa tu praksu neću mijenjati ni danas, neka to drugi komentirati.